Više od godinu dana od eksplozije koja je uznemirila građane Broda, a u kojoj je radnik rafinerije Ljubo Patković izgubio život, rezultata istrage i dalje nema. U okružnom javnom tužilaštvu u Doboju kažu da su prije konačne tužilačke odluke zatražili provođenje dodatnih vještačenja, nakon čega je na redu analiza svih prikupljenih dokaza. Na osnovu rezultata vještačenja koje je provedeno od strane Kriminalističkog tehničkog centra u Beogradu, ukazala se potreba za dodatnim vještačenjem izuzetih predmeta sa lica mjesta tokom izvršenog uviđaja, a koje je povjereno Metalurškom institutu u Zenici. U opoziciji kažu da bi radi javnosti i porodica poginulog i povrijeđenih radnika tužilaštvo trebalo da izađe sa konkretnim rezultatima istrage. Upozoravaju na veoma sumnjive okolnosti pod kojima se je dogodila havarija u Brodskoj rafineriji. Možemo mi da pravimo razne insinuacije na to što se dogodilo, ali moguće je vrlo lako da je to podmetnuti požar i da se to namjerno desilo. I onda je automatski u dvije fabrike se otpuštaju radnici, otpuštaju ili privremeno ne rade, navodno zbog havarije, u stvari da je to priprema za zatvaranje fabrike, pogotovo zbog nagomilanih dugova koje imaju obje fabrike. Nakon havarije proizvodnja u rafineriji nafte Brod je obustavljena, a oko 70 radnika ostalo je bez posla. Resorni ministar međutim kaže da ima garancije da se Rusi neće povući iz naftne industrije Republike Srpske. Optima grupa, odnosno konkretno sada govorimo za rafineriju nafte Brod, ima svoje vrlo jasne planove daljeg poslovanja i razvoja, što znači da oni ostaju da rade. U narednom periodu će izvršiti remont svih postrojenja koja će biti potrebna za normalno funkcionisanje nakon što se vrate u proizvodnju, a po procjenama koje su danas iznijeli, njihovi planovi su negdje da u trećem kvartalu naredne godine bi mogli biti svi radovi na rekonstrukciji postrojenja završeni. Rafinerija nafte Brod je u vlasništvu Njefte Gazinkora, ćerke firme ruskog Zarubežnjefta. Dok se čekaju rezultati istrage o havariji koja je obustavila proizvodnju, ovo preduzeće gomila minus u poslovanju, pa je akumulirani gubitak trenutno veći od 600 miliona maraka.